Ruska federacija se po pitanju najnovijih dešavanja na Kubi oglasila nakon što je američki predsjednik Joe Biden čestitao kubanskom narodu na organizaciji antivladinog protesta, prvih takvih demonstracija u nekoliko decenija. Ruski predsjednik Vladimir Putin žestoko je reagovao na komentar svog američkog kolege Joe Bidena kako podržava nedavno održane antivladine proteste na Kubi, prve takve demonstracije u posljednjih nekoliko decenija, poručivši lideru SAD da drži ruke podalje od ostrva države koja sa Ruskom federacijom oduvek gaji posebne veze. Šefu Kremlja su se u takvim porukama SAD pridružili Iran i Kina, naglasivši kako je bilo kakva američka intervencija na kubanskom tlu nedopustiva. Rusija bezrezervno stoji uz vladu Kube i narod te zemlje, ali i obećava potpunu podršku u naporima da se situacija u njoj stabilizuje, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova nakon što se zamenik šefa diplomatije Ruske federacije Sergej Ryabkov u Moskvi sreo sa kubanskim ambasadorom Julien Garmendijem Penom. Sastanak je usledio nakon što je kubanski ministar spoljnih poslova Bruno Rodriguez optužio američku vladu da je pojačala agresiju na njegovu zemlju, dok je njen predsjednik Miguel Díaz-Canel bio još eksplicitniji i direktno etiketirao Ameriku kao zemlju koja plaća organizovanje protesta na kubanskom tlu. Postoji grupa ljudi plaćanika kojima vlada SAD plaća indirektno preko američkih vladinih agencija da organizuju takve demonstracije, rekao je Díaz-Canel tokom razgovora sa pristalicama u opštini San Antonio de los Baños. Moskva je, podsjetimo, Havani najvažniji saveznik još iz perioda Sovjetskog saveza i odnosi su ostali saveznički i do danas. Rusija je više puta Kubi slala pomoć u hrani i lekovima, budući da se ostrvska zemlja decenijama nalazi na udaru američkih sankcija. Dve države su zajedno stale u odbranu Venezuele 2019. kada je američka vlada pokušala da u toj zemlji smeni predsjednika Nikolasa Madura. U to vreme na čelu SAD bio je Donald Trump, međutim i Biden sada ima isti stav po pitanju Kube kao i njegov prethodnik, te je početkom nedelje dao punu podršku demonstrantima, istakavši kako se oni bore za svoja prava i slobodu. Ovo su sjajni protesti jer se na njima narod Kube bori protiv autoritarnog režima. Nismo ovako nešto videli veoma, veoma dugo u toj zemlji, možda čak i nikad. Zato me sve to i raduje da vidim narod kako se bori za svoja prava. Pozivam kubansku vladu da se suzdrži od nasilja, poručio je Biden, nakon što su na ulice 8 kubanskih gradova, uključujući i Havanu, izašli nezadovoljni građani tvrdeći da im je dosta da žive u bedi i siromaštvu bez osnovnih životnih namirnica i medicinskih sredstava, što je dodatno, kako su istakli, pogoršala pandemija koronavirusa. Biden je međutim odbio da odgovori na pitanje novinara da li stav Amerike podrazumeva i sagledavanje mogućnosti da SAD ukinu embargo Kubi, dok je američki državni sekretar Antony Blinken očekivano dao diplomatski odgovor. Naša politika se svodi na sagledavanje politike i ekonomske dobiti kubanskog naroda i mi naravno sa pažnjom pratimo šta se događa u toj zemlji, poručio je Blinken. Na te reči reagovala je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, koja je istakla kako Kreml smatra apsolutno nedopustivim bilo kakvo spoljno mešanje u stvari na Kubi. Bilo kakvo mešanje u pitanja koja se tiču jedne suverene zemlje ili bilo kakve destruktivne akcije usmerene protiv nje jesu potpuno nedopustive i mogu samo dovesti do daljeg destabilizovanja situacije, naglasila je Zaharova i poručila kako Rusija sa pažnjom posmatra novonastalu situaciju na Kubi. Podsjetimo, Raul Castro se povukao sa čela Kube u aprilu ove godine, nakon čega je ta zemlja posle 6 decenija ostala bez vođe iz redova Castrovih. Raula je nasledio Miguel Díaz-Canel, za kog mnogi međutim tvrde da nema neophodnu harizmu svojih prethodnika kako bi narod i dalje mogao da ubedi da je komunizam održiv uprkos ogromnoj stopi siromaštva koja je uzrokovana pre svega sankcijama Sjedinjenih Država. Mnogi analitičari su tada spekulisali kako će smena na čelu zemlje itekako dovesti do žestokih promjena u ostrvskoj državi, predvidevši čak i intenzivniju američku intervenciju ka njoj.
Međutim, nema zvanične potvrde da aktuelna dešavanja imaju bilo kakve veze sa Vašingtonom.